بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا حوال الله جل شانه na njegovim neizmjernim blagodatima salavat i selam pečatu njegovih poslanika Muhammed časnoj plementoj porodci vrlima sahabima Gospodaru našu istinu ništa nije lahko sem onoga što ti ne učiniš lahkim, pa te molimo olakšaj nam na ovom svijetu samo ono što je hajr za nas i na ovom i na budućem svijetu. Amin. Draga braćo i sestre, i dalje se družimo sa hadisima koje imam Buharija rahmetullahi alihi zabilježi u svojoj hadiskoj zbirci Sahih imama Buharije. On je želio da umetu Muhammeda sallallahu alihi wasallam sačuva životni stil, sunneti, hadis, riječi Božijeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I evo, u Rebiju levelu, kada ulazimo u ovaj mjesec, imamo nekako priliku da se svi ogledamo, ako je u hadisima el mu'minu mir'atu ahihi, da je vjernik ogledalo svome bratu, onda kome je Resulullah, sallallahu alaihi wasallam, ogledalo doli svim vjernicima. I ako čovjek hoće da zna šta ima kod Allaha, evo kako se u ovim ajetima spominje i govori, inna akramakum inda Allahi atqakum, zaista kod Allaha su najvrijedniji oni koji su njega najviše svjesni. Tvoja vrijednost, tvoja veličina kod Allaha Đelešanhu nije prema imetku kojeg imaš, prema ljepoti koju ti Allah dao, prema položaju kojeg imaš, nego je tvoj status i moj status prema svijesti koja je u mom i tvom srcu, prema Allahu Đelešanu. I zato je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam svima nama ogledalo. I kada god zapadnemo u neke dileme, najbitnija stvar je da imamo svoje ogledalo. Gdje se mi ogledamo? Da svoje ponašanje, ako Bog da oplemenimo i uzmijemo ono svjetlo koje Allah Đelešanu dao. I znate kako je nekad, evo u društvu, kad imaš nekog insana do kojeg držiš, drago ti je sa njim da budeš i drago ti je da u njegovom društvu budeš. Zamisli kako je Allah Đelešanuhu počastio čovječanstvo kada im je dao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dao im čovjeka, davno sam naučio taj stih, kaže Muhammed je, kaže Muhammedun bešerun wa lejse kel bešeri, kaže Muhammed je ljudsko biće, ali nije ko ljudska biće. Muhammedun jakuta wa nasu min hađeri. Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je jakut, dragi kamen, a ljudi ostali su obično kamen. I kada gledate, zaista je siromašan onaj narod koji nema u koga da se ugleda. I mi koji držimo do sunneta Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, u nas se ugledaju oni koji misle da mi slijedimo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ti svaki put kad učiniš bilo što od onoga što je, u čemu je ljudska potpunost, znaj da je od Adema alaihi salama do Muhammeda sallallahu alaihi wasallam to svjetlo nošeno i Allah tebi dao da ti poneseš svjetlo i evo da doživiš Rebiul Evvel mjesec kada je Resulullah sallallahu alaihi wasallam rođen. Vezano za ovaj mjesec, sebe i vas podsjećam, jednog su čestitog čovjeka pitali što je postio, kaže, ponedjeljak. Pa kaže, zar ne znate da je u Buhari zabilježeno da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem upitan zbog čega posti ponedjeljkom. Tada je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jeumun ulitu fihi, kaže to je dan kada je Allah dao da dođem na ovaj svijet. Sve blagodati koje imaš, da nema tvoga postojanja gubi smisao, ne mogu ni postojati s tobom. Ne možeš biti ni mlad, ni star, ni imućan, ni siro, ne možeš ništa biti ako te nema. I zato bih vas zamolio ovom mjesecu prije nego što uđemo u hadis Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, stani pred ogledalo i razmisli u kome ti i ja tražimo uzor. Ko nam je uzor? Koga uzimamo za svoga vođu? Dakle, kako ću, kaže, postup, znaš, ima taj youtuber, kaže, on dobro kaže, ja. On meni opsije materija, ja njemu dva puta. I to je, pazite, najgora stvar koja ti se može desiti u životu jeste da kreneš stazom insana koji te ne vodi dobro.
A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, mi kad se družimo s njegovim hadisima, evo čitamo vjerodostojnu hadisku zbirku, podsjećamo se na njegov stil života. Šta mi želimo? Šta je suština onoga što želim? Želim da idem stazom koja vodi zadovoljstvo onoga koji me je stvorio. Onoga kojem se vraća. Onoga koji me nije stvorio i ostavio, nego održava život u meni. Ja sam živ zato što u svakom trenutku Božja milost silazi na mene i kaže, kada ćeš cijeniti Allahove blagodati? Prva stvar, pogledaj u ogledalo, reci, koga ja, Jarab? Znaš, el mu'minu miratu ahihi. Mu'min je ogledalo mu'minu. Ja se ogledam u tebi, ti se ogledaš u mene. Gledamo da što bolji budemo. I molimo jedan drugog, uči mi dovu. Kad mi dadneš savjet, prihvatim to, kažem, Allah te nagradio, čuvaš moj dunjaluk i ahiret. I drugo što hoću da vas zamolim, svaka osoba do koje držite, jel da ti je drago kad čuješ, e, neko te se sjetio. Pa sad ljudi kaže, evo meni je na umri. Sjetio sam te se, ime i prezme, ovako. A pazite, u hadisima se spominje da sjeti se svoga brata u tajnosti. Da Allah tom insanu oprašta. Što, jer nije bitno da ti znaš da sam te se ja sjetio. Nego da si ti svjestan da i ti i ja gledamo jedan na drugog da učimo. Jačajte svoju vezu i sa Resulullahom sallallahu alejhi ve sellem. Kako se jača ta veza? Svima vam je poznato. Što više salavata i salama na Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje, hvala Bogu, je generacija, ima. Ali evo, možda ovi stariji znaju. Ako inače zavidim generacijama prije, zavidim im na činjenci da su puno manje informacija imali. Ali, draga braćo i sestre, da njemu prođe sabah u džematu, to bi smatrao kao da mu se kuća srušila čitava. Danas čovjek hafiz Kur'ana, a prespavam sabah. Jel? Danas insan zna hiljade hadisa, pročitao knjiga, ali samo se raspravlja s ljudima. Nema ga kad treba pomoć, kad treba nešto uraditi, kad treba džemat držati. I zato vas molim, kada donosite salavate i salame, ima jedna lijepa forma. Prva stvar, ogledalo. Razmišljajte kad se gledamo u ogledalo, ko je nama ogledalo. I druga stvar, kada donosi salavat i salam, moj je jedan učitelj rekao, uči ovaj salavat i salam i meni je pomagao, ja mislim da će se i vama, ako Bog da. Kaže, gospodaru moj, molim te salavatom i salamom, tvome miljeniku. Znači, molim Allaha salavatom i salamom da mi otvoriš vrata svoga zadovoljstva i olakšanja u svemu što je hajr. Molim te salavatom i salamom da mi otvoriš vrata svoga zadovoljstva i da mi olakšaš sve što je hajr. I suprotno tome, ja rabi, molim te salavatom i salamom da mi zatvoriš vrata svoje srdžbe i bilo kakvog otežanja u onome što je hajr. Da nas Allah zašanu u tome pomogne, amin, ja rabi. Da se sjetimo jednom fatihom ili dovom imama Buhari, rahmetullahi alaihi al-Fatiha. Allahu salam ala sallam. Hadis, babu iza lam yutimma ruku', poglavlje kada ne upotpunjava ruku. I vi znate da se namaz prima od onoga insana koji je u namazu skrušen. Ima onih anegdota kod ove omladine lijepi, kaže, klanio sam namaz, ne bi nija od sebe primio. Tako ga je smrljio. Znači, ovaj hadis govori o tome, babu, poglavlje kada ne bude upotpunjavao ruku. To znate, ono, krene na ruku, nije ni došao dole, odmah se diže gore. Ja. I šta je zanimljivo? Opasna je stvar da znate, posmatrajte ljude kako idu prema starosti. Sve više je šetan ubijedi da kradu od namaza. I zato imate ono Hazreti Hasan i Husein, kad su vidjeli čovjeka da je zbrljio abdest. Čuli ste za taj hadis, vjerovatno. Pa kaže, haj valja njemu reći, on djedo, oni mladići. Ja. To je nezgodno skroz. Danas, ne, ja se sjećam, mene iz Čaršijske džamije, ovdje jedan čovjek istjerao. Mi došli iz medrese malo ranije na džumu i on došao ovako, gleda u nas i sve puši. A mi slučajno došli 20 do 12, umjesto da dođemo ono u 5 do 12, ko što obično naš. Puši. Ma kaže, ma bježte, to je moje mjesto 20 godina. Mi lijepo ustanimo i sklonimo se za dan. Šta, nemoj, poštovanje prema njegovim godinama. On je Allahu duže na sežde. I Hazreti Hasan i Husein kažu, ovaj smlati abdest sad pa sad. Ali valja sad promijeniti to. I blago li onome ko se raduje kad se insan nabolje popravi.
teško li onom je, onaj ko se raduje kad insan posrni ili kad ode u grije. Čuješ da je neki insan zaluto pa se obraduješ. Ili otkriješ neki grije koji insan radi pa ti drago zbog toga. Teško li tebi, subhanallah. Kako ću se radovat nekom je da od Allaha daleko budi. Poglavlje ne upotpunjuje ruku. E, Hasan i Husein vide njega, ne upotpunjuje abdest kako treba. I onda kaže Hasan, Huseinu, da ti abdest, ja ću popravljati. Kaže, ti abdesti ko što je on abdestio. I on smlati, kaže, ne možeš tako, nego brate, od našega dede Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam se prenosi, kada se abdesti, opere se ruku. I onda lijepo mu kroz abdest, i onaj dedo gleda. Šta znači kada se primijeni metoda? I onda kažu da su slični Hazreti Pejgamberu sallallahu alaihi wasallam bili oni koji Allah počastio da budu, evo, njegovi potomci, Hazreti Hasan i Husein. 791. hadis, haddesena Hafs ibn Umar, prenio nam je Hafs ibn Umar, kale haddesena Šu'betu an Sulejmane, prenio nam je Šu'be od Sulejmana, kale samijetu Zejda ibn Vahbin, čuo sam Zejda ibn Vahba da je rekao, kale ra'ejtu Huzejfete, ra'a Huzejfetu ređulen, vidio je Huzejfa nekoga čovjeka, ashab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ređulen la yutimmu ruku'a was suđud, kaže, čovjeka koji nije upotpunjavao svoju ruku, niti svoju seđdu. I to je, kažu, ešeddu sariqin es-sariqu fi salatihi. Kažu, najgori kradljivac je onaj koji kradi u svome namazu. Jer od koga kradiš? Ne kradiš od Allaha, nego od sebe. Jer to ti za sebe, da imaš ti kod Allaha nešto. I u Kur'anu gospodar kaže, وَمَنْ يَبْحَلْ فَإِنَّمَا يَبْحَلُ عَنْ نَفْسِ. Kaže, ko škrtari u životu, nije da reždi. Kaže, on prema sebi, kaže gospodar škrtar. Sebi uskraćuje. Tebi Allah to dao. I ti umjesto da imaš inicijativu u dobru, kaže, Huzejfe je vidio čovjeka koji nije upotpunjavao ruku i seđdu. Kale. Tada mu je rekao, ma sallejte, kaže, ti namaz nisi obavio. I ovo je, pazite, vrlo bitna stvar. Hazreti Omer je govorio, rahim Allahum ra'an, Allah se smilovao insanu, ehda ilaje ujubi, koji mi dadnije da vidim neku od svojih mahana. Danas sjedniješ s insanom, ma joj, pa ti si mašala, ti zna, iza leđa, hej magarac, ja znaš da on radi. Mumini i muminke su jedni drugima iskrena braća i sestre. Nisu lažovi, ne? S jednim licem mu dođeš kad si pred njim, s drugim kad si mimo njega. Odmah mu re, ma sallejte, ti namaz nisi obavio. Zašto? Zato što nije upotpunio ruku i seđu. Nije uradio ono od namaza što je potrebno i što pokazuje da je on prisutan u namazu. I zato kažu dva rekiata kad klanjaš, prisutnog srca, bolje ti je možda nego da se klanja od 20, jel? Ili 200 srce na drugom mjestu. Jer namaz ti pokazuje, jel? Ti namazom pokazuješ da pred Allahom stojiš. Jel? Ta skrušenost, predanost, razmišljaš. Bolan, 7 milijardi ljudi na svijetu, ti mene, ja bi počastio da stanem pred tebi. I zato kad bi muminu rekli, evo ti sve na dunjalku, ali ostavi vjeru svoju, mumin bi rekao, ne da. I zato, kad će znat ko je mumin? Kad se sudari interes i divni iman. Onaj ko dadne interes u prednost, nek se dobro zapita koliko mu je jak ili koliko uopće ima divni iman. Ako uzmijem haram, znam da je haram. Šta sam ja uradio? Kakav moj namaz? Kaže ma sallajte, nisi obavio namaz. Walau mutte, imaju dva rivajeta. Da si umro, i ovo je golema. Mutte ala gajri il fitre. Umro bi daleko od prirodne vjere ili fitreta. Allati fatar Allahu Muhammeden sallallahu. Na kojoj je Allah stvorio Muhammeda sallallahu. Dakle, vjera kakvu treba insan imati. U drugom hadisu se kaže lamitte ala gajri sunneti Rasulillah. Umro bi, jel, mimo sunneta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Draga braću i sestre, ovaj hadis je, jel, još na dva mjesta se spominje. Ja se nadam, ako Bog da ćete sa Hafizom Amarom imati priliku da uđete u ovaj hadis. Puno je poruka. Možda samo nekoliko da spominjemo. Imajte na umu da od namaza imamo onoliko koliko smo u namazu bili prisutni. U namazu, kad ulaziš u namaz, sama rečenca Allahu Ekber, Allah je najveći, govori da si ti u tom trenutku sve stvoreno ostavio da bi pred stvoritelja stao. Znači, kad kažeš Allah je najveći, sve stvoreno sam ostavio sa strane i stao pred onog koje je stvorio i mene i sve stvoreno.
I zato ovaj hadis govori koliko su ti plemeniti ljudi željeli da ljudi stani nismo, ne do Bog da si preselio tako. Ne bi preselio na onom i na čemu je ostavio Allah Želešanu i na čemu je stvorio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Druga bitna stvar. Kad posmatrate namaz, namaz kao ibadet, i zbog toga je zanimljivo da ti kada klanjaš namaz, ona predaja kaže, poslao je gospodar meleka da uništi jedno mjesto. Kažu, gospodaru, ima ta i taj, on samo klanja u tom mjestu. Kaže, gospodar mu je naredio, sa njim počni. Zašto? Zato što onaj namaz koji ostaje u tebi, koji se ne vidi na tvom i mom ponašanju, zar nije gospodar u Kur'anu rekao, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah prima od onih koji su njega svjesni. Namaz koji se ne vidi u društvu, namaz koji se ne vidi u porodici, namaz koji se ne vidi kad kupuješ, kad prodaješ, kad te neko uvrijedi, kad trebaš pomoć nekog svog prijatelja, namaz koji se ne vidi, gdje je on onda? U čemu je? U kojem je prostor? I ovdje, bitna stvar, suština namaza je spomenuti i sjećat sa Allaha Đelešanu. Imaš namaza koliko si bio skrušeni tu. Namaz mora dat, ako si ga obavio kako treba, mora dat neki rezultat. Ne može čovjek ići trenirati svaki dan 2-3 sata da se to na njemu ne vidi. Ne može čitati 2-3 sata da se to na njemu i na njoj ne vidi. Ne može se družiti s pokvarenim ljudima da se to na njemu i na njemu ne vidi. Ili sa čestitim ljudima da se to ne vidi. E sad zamisli, izložiš se svjetlu koje Allah daje kad klanjaš. Otvara ti u srcu, otvara ti u duhu, drago ti sve. A da se to ne vidi. Mora se vidjeti. I zato se u Kur'anu kaže yuqimuna salate, uspostavljaju namaz. Jer je jedno namaz obaviti. A jedno je namaz uspostavljati. I treće, pogledajte stanje umeta Muhammeda sallallahu. Pogledajte naše stanje. Namaz uvodi tebi i meni red u ono što se zove vrijeme u životu. Kad klanjaš sabah navakat, već ti se otvori bereket jutra. I svjestan si koliko te Allah počasti, evo imam jutro. Pa prođe nešto dana, ti klanjaš podni, pa si svjestan činjenci da se napola dana, aman, sad u 12, nema u 4 akšam, je li tako? 4, 40. Pa klanjaš i kindiju, opet si čega svjestan? Svjestan si vremena. Namaz ima toliko koristi za insana, da ga stalno drži u vezi sa Allahom Đelešanu. Ti kad nisi na namazu, ti ako misliš, e imam, alhamdulillah, evo jacija, sutra naštima ću sad, mogu bi otići, i ova džamija, išao sam tu na sama, od ovu. Ti dok misliš na namaz, ti već imaš skrušenosti u svom srcu i razmišljaš o tom je da pred Allaha Đelešanu ostaniš. I ovdje, vrlo bitna stvar, namaz toliko odgaja dušu, da jedan od plemeniti ashaba, Abdullah ibn Zubair, spominje da je desilo mu se da ga je ujela škorpija u nogu i treba im odsjeći nogu. Kaže, de popi nešto vina. I gledam, započinje mjesec Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam i nema ovi, po ovim najčitanijim medijima. Znaš, kaže, lijepo je pred spavanje čašu vina popiti. Tako mi dočekujemo, znate. I nije stiba, ljudi. Ovdje u tabački dolazi momak meni, plače ko malo dijete, kaže, Hafize, najteži mi je trenutak kad sam morao stati pred svoga babu da brani majku jer je u pripitom stanju napao na moju majku. Ja, momčić. A promoviraju, da, ne, njemu nije nikakav problem da to kaže. Kaže, de popi malo alkohola, vina, da se ono malo zanesvijesti i da ti možemo odsjeći nogu. Kaže, ne. Kaže, ja ću stati pred Allah. Ja kad sam u namazu, ja sam Allahu ekber, ja sam pred Allahu. I kada završim, ja ću ispružiti nogu, tada je odsjeciti. I kaže, nije pustio glasa. Zamislite takvu generaciju koju namaz odgaja. I da završimo, da ne bi duljili večeras, braćo i sestre, kako sam vas zamolio, onaj salavat učite, gospodaru moj, salavatom i salamom, te molim, otvori mi vrata tvoga zadovoljstva i uspjeha u svemu što je hajr. A zatvori mi, salavatom i salamom, te molim, vrata svoje srdžbe i otežanje u hajirli poslovima. Evo vam još jedna dova. Gledajte da je učite, jer veliki je belaj ako se to udalje. To je dova Rasulullaha sallallahu alaihi sallam. Allahumme inni es'eluke hubbeke. Ja rabi počasti, meni je da volim onoga, da volim tebe prvo.
da volim tebe. Wa hubba man ahabbaka, i da volim one ljude koji tebe vole. Wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika, i da volim ono djelo koje će me približiti tvojoj ljubavi. Gledaj sad ovo troje, kad posmatraš čitav tvoj i moj život, subhanallah. Čitav tvoj i moj život je pitanje usmjerenja srca. Tamo gdje srce insan usmjeri, ode. Isto ko volan, kad ga okreniš, ne može auto u drugom pravcu. Ti si okrenuo, srce te okrenuo. Gospodaru moj, počasti me da tebe volim, da volim onoga ko tebe voli i da volim ono djelo koje me približava tebe. Ja molim Allah dželešanu da budemo skrušeni u namazima i da se ovdje dove ako Bog da prime. Euzu billahi minešeitanir racim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar, molimo te svako dobro koje od tebe molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ja Rabbi, zaštiti nas i naše voljene osobe od svega od čega je zaštitu kod tebe tražio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Gospodaru, čuvaj umet islama na svakom mjestu. Ja Rabbi, čuvaj našu Bosnu i muslimane i sve čestite ljude u ovoj zemlji. Ja Rabbi, počasti nas do sudnjega dana da se ovdje tebi na seždu pada. Gospodar naš, molimo te da tebe iskreno volimo. Molimo te da volimo one koji tebe vole. Molimo te, ja Rabbi, da volimo svako djelo koje nas tebi približava. Ja Rabbi, udalji od nas loše društvo. Počasti nas, ja Rabbi, čestitim društvom. Gospodaru, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Pomozi nam, ja Rabbi, da se nosimo sa dunjalučkim brigama. Gospodaru, salavatom i salamom tvome miljeniku, molimo te da nam otvoriš vrata tvog zadovoljstva i olakšanja. Ja Rabbi, salavatom i salamom na tvoga miljenika, molimo te, zatvori nam vrata tvoje srdžbe i svakoga otežanja. Smiluj se nama, roditeljima našima, počasti nas do sudnjega dana da se u našoj domovini i na drugim mjestima gdje muslimana ima ti veličaš, tebi na seždu pada. Ja Rabbi, zaštiti nas od svakoga zla i počasti nas svakim dobrom. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.